Svake godine oko 60 djece na području Federacije Bosne i Hercegovine oboli od raka. Oko 80% je procenat izlječenja. Misija Udruženja Srce za djecu je osigurati trajnu, aktivnu i kompletnu podršku djeci i njihovim roditeljima tokom i nakon liječenja. Atifa Buldić-Bešić, majka je djevojčice oboljele od malignog oboljenja. U ovom udruženju, kaže Atifa, pronašle su veliku podršku. Podrška koju smo mi dobili od udruženja je nemjerljiva. Ja kažem, nema tog parametra koji će izmjeriti tu podršku. Znate, kada vi dobijete dijagnozu za svoje dijete koja je tako teška, uvijek je u startu povežete sa onom najgorim ishodom koji bi mogao biti i uvijek nam tada treba neko ko će vam biti oslonac, podrška, jer ste izgubljeni. U tom trenutku je, bar meni i mojoj porodici, a sigurno i svim ostalim porodicama, udruženje dobro došlo. Bili su u početku podrška, oslonac, pružili su nam besplatan smještaj, pružili su nam besplatne namirnice, psihologa, sociologa. Dvije godine u Sarajevu egzistira roditeljska kuća koju je osnovalo ovo udruženje. Tamo su zbrinuta djeca sa roditeljima gdje im je pružen adekvatan tretman. Za ovo vrijeme oko 100 djece je prošlo kroz ovu kuću. Tu se trenutno nalazi 10 porodica. Naravno da bi svi voljeli da ona bude prazna i da je dječice što manje, ali nažalost oboljenje je u porastu. Svake godine vidimo da je broj djece veći. Tako da evo, od prošle godine djeca se liječe i u UKC u Tuzla na hematonkologiji i naši planovi su sa generalnim direktorom, smo već razgovarali sa menadžmentom da idemo u tom pravcu da i dječici u Tuzli obezbijedimo adekvatan smještaj kako bi i oni i njihovi roditelji bili sretni. Sutra će u sklopu projekta Moja kosa, tvoja kosa biti organizovana akcija za potrebe izrade perika za djecu oboljelu od raka. Tamo ćemo imati jednu grupu iskusnih frizera koji će javno šišati sve one dobre ljude, građane koji odluče da dođu, da doniraju svoju kosu. Bitno je napomenuti da kosa treba da bude taj odsječeni dio minimalno dug 30 cm, da je čista, suha i ne smije biti hemijski tretirana, to jeste ne smije biti farbana, ne smije biti pramenova. Akcija Kosa će biti provedena od 12 do 18 sati na centralnom platou u Bingo City centru u Tuzli.